Poštovani gledatelji i svi oni koji gledate. Evo se tak na televiziji spominati. Poštovani gledatelji i ljubitelji tamburaške glazbe. Napokon se i u našem gradu događa nešto spektakularno. U subotu 2. ožujka u 18 sati u Varaždinskom kazalištu. Nikako nemojte propustiti. Pa Derek, sam da se makneš. Nikako nemojte propustiti nastup najboljeg hrvatskog tamburaškog orkestra CK Varaždin. Dečki, ali sviram i ja. Pa odi, pa i ti si naš. Ha. Čast mi je najaviti i goste Varaždinski tamburaški orkestar. I Bosutske bečane. Želim te noćas kraj sebe. Želim te noćas, budi uz mene. Želim te da me jutrom probudiš, da me sutra poljubiš. Vidimo se. Želim vas noćas.